Rukometaši Tatran Prešova i Slovačka osvojili su treću titulu u Doboju, a ova ekipa do trofeja došla pobjedom u svim utakmicama. U finalu su savladali prvaka Srbije Vojvodinu rezultatom 21-17. Slovaci su bili ubjedljiviji tokom čitavog finalnog susreta i zasluženo su triumfovali. Ja bih sam cijelan pobjedač, veoma sam spokojen. Pobjeda je na kraju turnira zaslužena. Čestita dečkima, ekipi. Današnja utakmica bila je takva kakva jeste, kakva bila. Više se brisalo, na trenutke više se brisalo pod nego što se igralo. Tako da možda taj estetski utisak na kraju nije najbolji. Ali tu je ta pobjeda koja je zarađena, odrađena i zadovoljni smo. Mi smo prezadovoljni drugim mjestom. Čestitao bi ekip Tatrana na osvajanju turnira. Naši dalji planovi su da radimo još bolje, još jače i da se pripremamo za SEHA ligu. Imamo tu još Superkup Srbije. Treće mjesto pripalo je Rumunskoj Steaui koja je porazila prvaka BiH izviđač iz Ljubuškog rezultatom 29-23. Idealnu postavu turnira predvodi Luka Šurban iz pobjedničke ekipe. Proglašen je za najboljeg igrača kao i za najboljeg srednjeg beka turnira. Igrači ekipe Tatrana Martin Stranovski, Dominik Rok i Bruno Butorac proglašeni su za najbolje lijevo krilo te lijevi i desni bek. Andrej Mihalčea iz rumunske ekipe najbolje je desno krilo, dok je za najboljeg pivota proglašen Goran Trkulja iz drugoplasirane ekipe. Čuvar mreže Vojvodine Svetislav Erkić proglašen je za najbolje golmana. Dodjelom pehara i nagrada najboljim igračima završeno je 50. jubilarno izdanje Međunarodnog rukometnog TV turnira šampiona. Pored trofeja, tri najbolje ekipe osvojile su i novčane nagrade. I to za prvo mjesto 10, za drugo 7,5, dok je treće plasirana ekipa osvojila ček na 5.000 eura.